Dobar dan. Danas ću vam pričati o najbržoj i najboljoj kocki koju trenutno možete naći, a to je Dajanova 5. kocka Zamči. Koristi je dosta speedcubera na takmičenjima zato što se okreće brzo i ima odličan corner cut od 45 stepeni sa svake strane. Već iz kutije se okreće na zavidnom nivou bez ikakvog podmazivanja i podešavanja šrafova. Kao što možete vidjeti, kocka ima specifično zarezane delove koji formiraju romb koji olakšava corner cut. Okreće se vrlo brzo i preporučujem je svim speedcuberima jer na takmičenjima ako želite da postignete vremena ispod 20 sekundi, ovo je obavezna kocka. Kao i sve ostale Dajan kocke koje su pravljene za takmičenja, treba da imate jer je moje vreme poboljšano za 15 sekundi, sa 25 na 9 sekundi. Možete je kupiti na speedcube.rs. Preporučujem vam je jer i svaki ozbiljniji speedcuber ima. To je to od mene za danas. Doviđenja.